Dobro, znači danas ima pres konferencija sazvana povodom jučerašnjeg saopštenja ministra Željka Kovačevića da će u ponedeljak biti pokrenut stečaj u Raupu nakon što je otpušten 171 radnik. Zaista ne znamo šta je bahatije, šta je odraz većeg beščašća, licemjerja, bezobrazluka. Da li izjava premijerke Republike Srpske od 26. marta ovdje u Istočnom Sarajevu da radnici Raupa će biti isplaćeni i da SNSD vodi računa i o Raupu i da je njihova politika očuvanje radnih mjesta ili ovo jučerašnje saopštenje ministra Kovačevića. Naime, ministar Kovačević nas je dugo obmanjivao i pričao da je da su Raup kupili Rusi, odnosno firma Elektroinženjering, da bi se sad ispostavilo da su Rusi kupili pokretnu i nepokretnu imovinu, ali da nemaju nikakvu obavezu prema radnicima. I od Raupa je ostalo još samo ime, registracija i direktor, jer su radnici otpušteni. I ne znam šta ministar Kovačević u ponedeljak treba da prodaje na stečaju, jedino direktora i ime firme. Tako da mi zaista zbog ove prevare beskrupulozne, zbog ovakvog odnosa prema radnicima, pozivamo ministra Kovačevića da kao moralan čin, ako mu još ima imalo morala, podnese ostavku, jer očito je da vlada Republike Srpske nije brinula o radnicima. Kada su prodavali imovinu Raupa, jedino im je bilo bitno da se naplati poreska uprava i da poreska uprava naplati čak i zatezne kamate na plate koje nisu isplaćene, da bi oni popunili budžetske rupe, a pritom im nije palo na pamet da se izmire obaveze prema radnicima, jer obaveze su izmirene samo prema 70 radnika. I naravno, nije im palo na pamet da traže od Elektroinženjeringa da preuzme te radnike, ali su zato na čelo Elektroinženjeringa instalisali svoje rođake, zetove i tako dalje. I moram reći da su istu bahatost osjetili i radnici firme Famos. Famos je gurnut u stečaj 2007. godine. Podsjetit ću vas da je to godina kada smo na računima od privatizacije imali 1,6 milijardi. Kada je prodat Telekom. I umjesto da su tim sredstvima pokrenuli i Raup i Famos, oni su gledali kako će izvući te pare, oprati ih, a prali su ih i preko Jahorine. I samo ono što su ukrali i oprali preko Olimpijskog centra Jahorina, u koji što su više ulagali, to je njegov minus bio veći, da su to uložili u Famos i Raup, danas bi imali sasvim drugačiju privrednu sliku u Istočnom Sarajevu. I očito je da u SNSD-u znaju da trguju samo za lične interese, ali nikako za interese Republike Srpske. Naprotiv, Republiku Srpsku su doveli u jednu ucijenjenu poziciju u Sarajevu, gdje su mjesto direktora nezavisnog operativnog sistema, pozicija koja je trebala pripasti Srbima, prepustili Hrvatima. I ministar Kovačević je govorio neistinu kada je rekao da su Srbi izašli sa sjednice i da je nelegalno imenovanje direktora. Mjesto direktora Elektroprenosa su također prepustili Hrvatima. U Elektroprenosu sva uticajna mjesta u Elektroprenosu, u upravi Elektroprenosa, pripala su Bošnjacima i Hrvatima. Na tenderima novi direktor favorizuje firme iz Federacije, pa čak i Hrvatske. Iz Republike Srpske jedino ova firma koja je bliska dvojici ministara iz vlade Republike Srpske dobija poslove. A pritom, predstavnici iz Federacije osporavaju značajne investicije na prostoru Republike Srpske koje u odnosu na kapital, na osnivački kapital Republike Srpske treba da se realizuje, osporavaju izgradnju trafostancije Stanari, izgradnju interkonektivnih dalekovoda Bajna Bašta, Višegrad, Višegrad, Pljevlja, Buk, Bijela, Brezna. Naravno, tu je izvršena i centralizacija, novi generalni direktor izvršio i centralizaciju javnih nabavki, tako da je sve pod njegovom kontrolom i sve što se tamo dešava zaista je predato, onako Republika Srpska više nema nikakav uticaj u Elektroprenosu, izuzev što njeni predstavnici generalnom direktoru i upravnom odboru pišu žalbe. Dalje, posjetit ću vas da je sa smjenu kadrova SDS-a Milorad Dodik Zlatku Lagumđiji predao Srednju Drinu u ruke i još 12 malih hidroelektrana koje se nalaze u Republici Srpskoj. Pa kad su tako trgovali, zašto tad nisu istrgovali saglasnost Zlatka Lagumđije za Južni tok?
nego sad prijete blokadom savjeta ministara jer Zlatko Lagumdžija ne da saglasnost za Južni tok. Pa savjet, to je pucanje s praznije puške. Prodavanje magle poput one referendumske. Savjet ministara je već blokiran, jer izlaskom SBB-a iz većine u predstavničkom domu više nema većine i savjet ministara je blokiran. I u SNSD-u su nažalost pokazali da su loši trgovci za Republiku Srpsku, dobri su samo za njih i nama ovakva privreda kakvu oni pravi, privreda u kojoj ima posla samo za njihove rođake, zetove, prijatelje, ne treba, nama treba privreda od koje mogu da grade, od koje mogu da žive svi građani normalno. I što se tiče ovih etiketiranja, zastrašivanja, sijanja straha, jer ne mogu da odgovore na pitanje ni Raupa, ni Famosa, ni Olimpijskog centra, ni gore Unisa u Derventi, ni Nove Borije u Tesliću, mi im poručujemo da mogu etiketirati koliko hoće, ali da će nakon oktobra položiti račune i za elektroprenos, i za Srednju Drinu, i za Bosku, i za Unis, i za Birač, i za Novu Boriju. I još jedan dokaz njihove panike, ovo ću na kraju reći, jeste ova smjena direktora šuma Republike Srpske, za koga i sami kažu da je dobro radio svoj posao i ustupanje te pozicije Petru Đokiću kao davljeniku, jer se očito plaše i vape i moli za pomoć Petra Đokića kako bi taj njihov poraz bio nešto blažiji.